U Srbiji godišnje oboli oko 800 žena, a 450 umre od ove maligne bolesti koja nije najčešća, ali je lekari smatraju najpodmuklijom i najsmrtonosnijom. Prema podacima Ministarstva zdravlja, od 1999. godine do 2011. broj žena koje su obolele u Srbiji povećan je za 12,9%, a broj umrlih za čak 20%. Najveći broj slučajeva raka jajnika u Srbiji, rekla je gostujući u emisiji Zdravi bili doktorka Jasmina Nedović, dijagnostikuje se u krajnjoj fazi. Za to je, prema rečima doktorke Nedović, odgovorna nespecifičnost simptoma, kao i screening procedura koja, kako kaže, ni kod nas ni u Evropi nisu standardizovane. Otkrivanje bolesti u prvom i drugom stadijumu omogućava 90%, odnosno 95% preživljavanje u toku 5 godina kad smatramo da je bolest izlečena. Nažalost, ova bolest se i dalje i u Evropi kod nas u 3/4 slučajeva otkriva u trećem ili čak četvrtom stadijumu. To će značiti da i pored primenjene najsavremenije terapije, hirurgija okosnica lečenja, a iza toga karcinom jajnika kao hemosenzitivan i da je hemioterapija ponekad vrlo retko radioterapija, znači da i one koje će kompletno odgovoriti u nekim od hemioterapijskih ciklusa u 70-80% recidivirati u nekom kasnijem periodu, jer se radi o odmakloj bolesti koja se otkriva na startu kao treći stadijum. Postoji nekoliko faktora rizika koji mogu uticati na razvoj karcinoma jajnika, poput dugog perioda ovulacije, godine starosti, broj trudnoća, a jedan od faktora rizika je i genetska predispozicija. Prosečna starost pacijentkinje koja oboleva od karcinoma jajnika je 63 godine. Populacija od 20 do 30 godina je ređa, a faktori rizika su pre svega dug period ovulacije. Kontraceptivi su nešto što štiti jajnike od ovulacija, pa samim tim štiti i od karcinoma jajnika. Zorica Velicki iz Udruženja građana za borbu protiv raka jajnika progovori, 7 godina se liječi od raka jajnika. Gostujući u emisiji Kanala 9 Zdravi bili, ispričala je da je bolest otkrila na težak način. Bio je samo nadutost stomaka i ništa više. I prosto nijedan drugi simptom nisam imala, niti imala neko obimno krvarenje ni ništa. Redovan ginekološki pregled sam išla na svakih nekih 6 meseci i prosto doktorka nije mogla ništa da mi kaže. Kada je uradila ultrazvuk, ona je rekao da je sve u redu, međutim ja sam bila malo više uporna, pa sam posetila još 2-3 ginekologa koji su radili ultrazvuk i tek treći ginekolog je utvrdio da postoji promjena na levom jajniku. Zatim je urađen skener, kao što je doktorka rekla, laparoskopija i na kraju totalna histerektomija kao operacija. 2009. godine sam operisana, primila sam 6 ciklusa hemoterapije, bila sam mirna skoro 4,5 godine i sad sam već u 3. godini kako se konstantno borim, pošto mi se relaps bolesti vratio, tako da već 3. godinu sam konstantno pod hemoterapijom. Svetski dan borbe protiv raka jajnika ove godine pod sloganom Tu sam dok muzika svira, Udruženje Progovori organizovalo je uz pomoć Nacionalne asocijacije za retke bolesti Srbije i Udruženja Naša Aska.